Prenosi Ibn Mes'ud radijallahu anhu, kaže, slušao sam Allahovog poslanika kada nam je kazivao o nekom od poslanika koga je njegov narod izudarao, kaže, briše krv sa lica i govori: Gospodaru, oprosti mom narodu jer oni ne znaju. Tebe neko da udari, kako bi postupio? Bil ga proklinjao? Allahu alem, dan i noć možda. Šta misliš da ti neko dođe i počne da priča sa tobom kao da si mu sluga, ono, bez respekta, jel? Bez poštovanja. Čovjek, znate, kad je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme došao, izgrabio ga za ogrtač i povukao ga tako da su Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ostali tragovi na vratu. Jel, fleka mu ostala na vratu koliko ga ovaj bedevija povukao. Kaže: daj mi ovo, ono, nekulturno, daj mi ovo, ništa mi ne daš. Ne daš mi od imetka svojeg oca ni svoje majke. Subhanallah. Da se ovo nekome dogodilo mimo Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, glava bi mu uletela automatski. Prije nego bi išta pregovorio, jel, da te zgrabi za odeću, da te trgne, kaže: ajde, skidaj to, daj mi to vamo. Subhanallah. Šta je Allahov poslanik uradio? Dao mu je imetka onoliko koliko je htio. Ovo je ahlak Allahovog poslanika. Šta mislite da vidite neko dijete, jel, da dođe, jel, da se pomokri u mešćid? Audhu billah. Šta bi mu uradili? Ne bi znao miskin šta ga snašlo. Razbili bi ga, ja mislim, i šutali bi ga, izvrijeđali bi, isterali bi ga iz mešćida, svašta. Znate, kada je ušao beduin u mešćid Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i otišao u kraj mešćida i počeo da mokri, nije našao drugo mjesto, tu je došao, jel, pa su skočili ashabi da ga, jel, da ga spriječe, počeli da ga vrijeđaju, da ga, pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: pustite ga, neka završi šta je počeo. Poslije toga, kaže, uzmite i naspite posudu vode, jel, na to mjesto. A ovom beduinu šta je rekao? Kaže: ovo je mešćid, ovdje se klanja, ovdje se ne rade takve stvari. I završen posao. Nije ga ošamario, niti ga je išuto iz džamije, niti su ga, jel, uhapsili, ništa od toga. Kako se sjeća ovaj beduin? Kaže: nikad nisam vidio boljeg učitelja i vaspitača od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Niti me je izgrdio zbog toga, niti me je ukorio. Tako treba i mi da budemo milostivi prema drugima, prema muslimanima, kažem, a posebno sa ljudima koje davetimo. Ili zamislite, braćo, da se na namazu, jel, u vašem džematu tamo da klanjate i imam se zadrži na seždi, nikada ustane sa sežde, pogledate, jel, podignete glave, kad djeca i mama, jel, igraju se po njemu, skaču po njemu, penju mu se po leđima i glavi. Šta mislite? Šta bi rekli tom imamu i toj djeci njegovoj napolje džamije? Znači, odmah bi raspisali oglas: tražimo novog imama napolje džamije, nije ovo dečji vrtić, jel? Znači, imam klanja u mihrabu, a deca se igraju oko njega i skaču. Jednom prilikom je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao ashabima i zadržao se na seždi. Pa su neki, jel, od njih podigli glavu i vidjeli Hasana ili Huseina kako se popeo, jel, na Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i igra se kao da jaše. Pa im je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio nakon namaza o čemu se radi. Kaže: igrao se, a ja nisam htio da ga hitam, nisam htio da ga požurujem, da mu smetam. Subhanallah. Nije htio da smeta tom djetetu dok se igra. A mi, subhanallah, čim vidimo da se dijete mrdnulo u džamiji, jel, samo malo poznati hadis odmah citiramo: ne dovolite djecu i malumnike u džamiju. Hadis daif, nema nikakve osnove, hadis batil. Znači, dovede babo, jel, dijete u džamiju, malo se dijete poče da skače, odmah svi oca gledaju, pogledi puni ukora. A subhanallah, šta znaš, možda čovjek ima neku potrebu, doveo dijete u džamiju ili mu je žena bolesna kući, jel, poveo dijete sa sobom da je olakša malo, da se odmori od djece malo, a mi odmah sudimo, halas, odmah sudimo, kad je postali pravi, mašallah. Jednom prilikom je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme držao hudbu, pa je ugledao Hasana ili Huseina, jel, pa je sišao sa mimbera i uzeo ga u naručje i popeo se na mimber sa njim. Subhanallah, prekinuo hudbu, a zatim je rekao, istinu je rekao uzvišeni Allah: innama amwalukum wa auladukum fitna. Uistinu su vaši meci i vaša djeca fitna, znači iskušenje za vas. Šta mislite kad bi to naš imam uradio u džamiji? Uzeo unuka svog, jel, u naručje na mimber
ili u namazu, kao što je radio Allahov poslanik sa seleme, držao umamu. Umama, to je bila unuka njegova, jel? Ćerka od njegove ćerke. Kada se spusti na seždu, spusti je, a kada ustane, uzme je u naruč i opet. Subhanallah. To je, znači, taj ahlak o kojem ja pokušavam da govorim, cijena braćo. Na koje moraju da se odgajaju generacije i djeca u džamijama. A znate predaju kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme sjedio sa svojim ashabima, kad je jedna od njegovih žena, koja je dobro znala da sprema jela, poslala jedan sahan hrane za Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme i za ashabe, pa je jedna od drugih žena Allahovog poslanika uhvatila je ljubomora, latila je ljubomora. Kaže u jednom rivajetu da je udarila poslanika po ruci. Znači ova žena koja je bila ljubomorna na ovu drugu koja je spremila hranu, kaže udarila je Allahovog poslanika sa zeleme po ruci, tako da mu ispao sahan i razbio se. U drugom rivajetu stoji da je poslala svoju robinju da donese taj tanjir sa hranom, pa je ova prišla, te ga otela i bacila ga na pod pred gostima. Subhanallah, te se razbio tu na licu mesta. Šta je uradio poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Naredio je robinji da pokupi tu hranu i da donese drugi sahan od ove, što ga razbila, te je stavio onu hranu i rekao sahan za sahan, hrana za hranu i ništa više. Riješen problem. Nije rekao obrukala si me pred gostima, ovo, ono. Šta je rekao ashabima? Kasnije, kaže, izgleda da je vašu majku uhvatila ljubomora. A u većini tih rivajata se spominje da je to bila Ajša radijallahu anha. Zamislite, subhanallah, kad bi vam spomenuo iste ove primjere Allahovog poslanika sa seleme, dijeli njegovog ahlaka od neke druge osobe. Isto ovo da spomenem, ali da pripišem nekoj drugoj osobi. Iste ove stvari. Možda bi rekli nešto ružno za tu osobu. Papak, nije muško. Zbog toga što su se te stvari duboko ukorijenile kod nas. I dosta ružnih stvari u ahlaku kod nas je postalo normalno. Posebno odnos prema suprugama. Žestina, brutalnost, subhanallah, misli ako je žestok da je bolji muškarac. Sahan za sahan. Znači tanjir za tanjir, razbila si tanjir, evo daj joj svoj tanjir i riješen problem. Nije je prebio, nije je dao talak, ništa od toga, što bi veliki broj današnjih muslimana uradilo. A i naravno i žene, ako ti muž kaže ružnu riječ, moraš i to odmah da zabilježiš u tvoje tamo, dnevnike, da pamtiš do sudnjeg dana, da čekaš priliku da to izneseš, da vratiš. Ne, treba da zaboraviš, ko da ništa nije bilo biznillah ta'ala. U jednom hadisu od Abdullaha ibn Omera se prenosi, kaže, došao je neki ashab Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i upitao ga koliko više da praštam robu. Kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, praštaj mu na greške 70 puta dnevno. Robu koji je njegovo vlasništvo, a kamoli da prašta svojoj ženi ili ona njemu, eventualno.